Današnji razgovor je na najvišem nivou u Budimpešti sa predsjednikom Mađarske i premijerom Orbanom. Još su jedna potvrda odličnih bilateralnih odnosa Crne Gore i Mađarske. Zahvaljujem premijeru Orbanu na srdačnoj dobrodošlici i otvorenim i sadržajnim razgovorima koje smo imali danas. Informisao sam premijera o napretku Crne Gore na planu evropskih i euroatlantskih integracija i iskoristio priliku da još jednom zahvali Mađarskoj i Mađarskoj vladi na kontinuiranoj političkoj podršci u ostvarenju ovog važnog strateškog ili važnih strateških interesa Crne Gore na planu spoljne politike. Podsjetit ću da je Mađarska među prvim ratifikovala protokol o pristupanju Crne Gore NATO-u. Takođe, Mađarska nastavlja da pruža nesebičnu podršku i ekspertsku pomoć našem evroatlantskom putu kao kontakt ambasada za NATO. Mi vjerujemo da će taj dio našeg puta privesti se kraju u narednih nekoliko mjeseci. Očekujemo ratifikaciju protokola u 4 preostale NATO članice u skoroj budućnosti, a Crnogorski parlament je već spreman da taj svoj dio posla obavi i očekujemo da ćemo krajem maja na samitu NATO-a u Briselu biti prisutni kao nova 29. članica NATO-a. Kada je u pitanju evropska integracija od 33 pregovaračka poglavlja, otvorili smo 26, od kojih su i privremeno 2 zatvorena. Naša očekivanja su da do kraja 2017. godine otvorimo sva pregovaračka poglavlja, a neka i zatvorimo ako nas ne budu usporavali, kao što je rekao uvaženi premijer Orban. Bez obzira na sve probleme sa kojima se suočava Evropska unija u ovom trenutku, a kojih smo veoma svjesni, vjerujemo da je to i dalje najbolji okvir za ostvarivanje strateških nacionalnih ciljeva Crne Gore. Značajnu pažnju danas smo posvetili i situaciji u regionu Zapadnog Balkana. Regionalna saradnja i dobrosusjedski odnosi su među ključnim prioritetima vanjske politike Crne Gore, budući da kroz aktivno učešće u regionalnim inicijativama jačamo pojedinačne odnose sa susjednima i ostalim zemljama Zapadnog Balkana i pomažemo svoj, ali i napredak drugih zemalja kandidata za integraciju. Upravo Mađarska je dobar, rekao bih, odličan primjer konstruktivne saradnje sa susjednim zemljama, kao i pune posvećenosti u saradnji sa zemljama Zapadnog Balkana. Crna Gora upravo promoviše dijalog i razumijevanje na Zapadnom Balkanu, kao jedini način da se prevaziđu narasle tenzije i očuva mir i bezbjednost kao ključni uslov za napredak regiona. Takav pristup dijeli i Mađarska i saglasili smo se da je neophodno pojačati napor na promovisanju dijaloga u regionu i zahvalan sam premijeru Orbanu na idejama i, da kažemo, konkretnom pristupu kako dalje da našu politiku promovišemo u ovom smislu. Značajnu pažnju posvetili smo i unapređenju saradnje u oblasti ekonomije i ocijenili da bi od velike važnosti bilo redovno održavanje sastanaka mješovitih komisija za ekonomsku saradnju, koja je posljednji put zasjedala u Budimpešti 2015. godine. Investicije iz Mađarske su u 2016. godini iznosile 34,1 milion eura, što je trostruko više u odnosu na 2015. godinu, čime je Mađarska zauzela 5. mjesto na listi stranih investitora u Crnoj Gori. U 2016. robna razmjena sa Mađarskom iznosila je 54,3 miliona eura, od čega je izvoz bio 35 miliona eura, a uvoz 19,3 miliona eura. Sve ovo govori o zaista intenzivnoj ekonomskoj saradnji i odličnim prilikama da tu saradnju unaprijedimo u budućnosti. Pozdravili smo inicijativu Exim banke da obezbijedi kreditna sredstva u iznosu od 45 miliona eura za zajedničke projekte mađarskih i crnogorskih kompanija i izrazili očekivanje da će ovaj projekat nakon potpisivanja odgovarajućeg memoranduma uskoro početi sa realizacijom.
Ocijenili smo također da turizam predstavlja jedan od glavnih potencijala saradnje između Crne Gore i Mađarske i istakli da će se potpisivanje memoranduma o razumijevanju između Ministarstva saobraćaja i Ministarstva Crne Gore, Ministarstva saobraćaja i pomorstva Crne Gore i Ministarstva za nacionalni razvoj Mađarske, a u cilju uspostavljanja direktne aviolinije između Podgorice i Budimpešte, pozitivno odraziti na saradnju u ovoj oblasti. U 2016. Crnu Goru je posjetilo oko 20.000 mađarskih turista koji su ostvarili preko 100.000 noćenja. Vidimo veliki prostor za unapređenje saradnje u ovoj oblasti u budućnosti. Također mislim da je rekonstrukcija i modernizacija pruge Beograd-Bar-Budimpešta je od velikog značaja za cijeli region Zapadnog Balkana i za centralnu Evropu. Iskazali smo i zadovoljstvo potpisivanjem ovih sporazuma koje smo imali priliku da vidimo prije ovoga presa i zaista i sam lično iskazujem zadovoljstvo ovom našom novom ugovornom platformom. Još jednom, predsjedniče, zahvaljujem na srdačnoj dobrodošlici i vjerujem da ću uskoro biti u prilici da uzvratim na gostoprimstvu koje ste danas učinili meni i mojim ministrima, odnosno cijeloj delegaciji. Hvala vam velika na tome. Dobar dan, dame i gospodo. Sa poštovanjem sve pozdravljam gospodina premijera Crne Gore i njegovu delegaciju. Mi smo sada imali veoma prijateljske i vrlo uspešne pregovore, jer imali smo veliku prednost već u samom startu, jer je Mađarska, mi u Mađarskoj smatramo Crnu Goru veoma uspešnom zemljom. Iz Mađarske u Crnu Goru išli su velike ozbiljne investicije, uspešno i sa velikim zadovoljstvom i funkcioniše sve to, a također mnogi turisti idu u Crnu Goru, koji sami mogu da se uvere kako je ta zemlja postigla u proteklih godina veliki razvoj. Tako da smo mi krenuli u našim pregovorima na bazi obostranog poštovanja. Gospodin premijer je nedavno formirao vladu, vrlo uspešno, a to je velika stvar, jer danas ako gledate u današnjem svetu, ni na istoku, ni na zapadu, nije lako stvoriti jednu vladu koja je uspešna. Tako da smo mi njemu ovom prilikom u ime Mađarske i čestitali na tome. Treća stvar bilo je, imali smo dobre start u razgovorima na osnovu toga što smo Mađarska na osnovu našeg zajedničke sudbine u istoriji. Mađarska je od samog starta podržala članstvo u Crne Gore u NATO i u Evropskoj uniji. Mi nemamo nikakvo opterećenje u našim odnosima, nego baš suprotno tome, mi imamo baš veliki razvoj u našim saradnji i u odnosima. Mi veoma iskreno podržavamo Crnu Goru u njenim ulasku u NATO. Jeste da tu još ima tri zemalja koje su još tek predstoje postupci, ali to je jako veliki uspeh. I vrlo bi rado video to i ja kada takav uspeh i na kraju pregovora o ulasku Crne Gore u Evropsku uniju, jer mi dosledno istrajemo vamo u mišljenju da je mesto Crne Gore u Evropskoj uniji. Iako bi nas ne bi usporavali u tome i mi bi odlučivali, onda bi Crna Gora bila već u samom predsoblju ili možda bi imala samo jedan korak do ulaska do Evropske unije. Mi smo stvarno vidimo da i vi ste mogli vidjeti da se Crna Gora pripremila za ulazak to i zato Mađarska smatra da bi bilo principijelno da se to i ostvari. A Mađarska bi veoma rado vidjela to i u smislu mira i stabilnosti, da što pre postane članica Evropske unije. Dame i gospodo, naše je uverenje da je mir i bezbednost kontinenta evropskog ne može da se ostvari ako Balkan to na Balkanu to ne vlada. A sve to može samo preko njihovog članstva u Evropsku uniju, NATO.
Mi smo se naročito bavili i sa našim relacijama. Mi smo uspeli da prebrodimo i sve one prepreke koje su možda još predstojali među u saradnji našoj. Znači, mi smo potpisali sada, kao što ste vidjeli, i memorandum o tome da ćemo pokrenuti tokom proleća direktan avionski let između naših prestonica. Želeo bih također i da podvučem i to da mađarske investicije u Crnoj Gori su veoma uspešne. Mađarske investitori nisu nijednom imali neke negativne doživljaje i naglašavam uvek da je Crna Gora zemlja u kojoj rado prihvataju Mađare koji dolaze da rade, da ulažu u ekonomiju. Evo, u predstojećih joj dekadi Mađarska će ulagati na svim prostorima Zapadnog Balkana, a u tome je Crna Gora jedna od glavnih destinacija. Ja sam dobio i poziv od gospodina premijera i mi smo to i prihvatili. I nakon ratifikacije ulaska u NATO Crne Gore, prvom prilikom, evo, mi ćemo sa velikim zadovoljstvom posetiti Podgoricu i Crnu Goru. Hvala vam na pažnji.